U 9 sati svako drugo jutro pripreme za put u Sarajevo. Tako izgleda Enverov život posljednjih 7 godina. Otkazali su mu bubrezi i život mu sada ovisi o dijalizi u kliničkom centru u Sarajevu. Vožnja traje 2 sata i u jednom pravcu i liječenje traje 4,5 sata. Svima nam teže pada vožnja nego dijaliza. Više ne znam ni šta da radimo, da nam se napravi dijalizni centar. Mušan je nakon odlaska u penziju očekivao odmor, ali je obolio. 5 godina već kako idemo u Sarajevo na dijalizu. Ovdje neće da nam pravi, evo vidite, petljaju, govore pravit ćemo, nećemo. Trenutno je u Goraždu 13 pacijenata čiji život ovisi o dijalizi. Prevoz do Sarajeva obezbijedila je bolnica u Goraždu. Nakon okupljanja kreće put dug 100-tinjak kilometara. Ovo nam najteže pada ova vožnja. Ovo ti je sad naše muke do Sarajeva. I ako smo bolesni, i ako imamo i gripu i bilo šta, i ako smo bolesni, moramo ići. Ima i onih koji postaju sve manje pokretni. Njima treba i pomoć. Konkretno obećanje o izgradnji dijaliznog centra u Goraždu postoje još od 2014. godine. Prošle godine usvojen je i projekat o uspostavi dijaliznog centra, ali konkretnih koraka u tom projektu još uvijek nema. Prije 5 godina obećanje je dao tadašnji načelnik općine Goražde. Prošle godine vlada Bosansko-Podrinjskog kantona izradila je projekt uspostave dijaliznog centra u okviru kantonalne bolnice, ali nova vlada koja je došla u aprilu projekt je poništila. Tvrde da nije bio u skladu sa federalnim pravilnikom. Bila je predviđena na 4. spratu, međutim u pravilnik kaže da mora biti na 1. spratu. Stavljene su ranije odluke van snage, naloženo je menadžmentu kantonalne bolnice Goražde da se krene u izradu projekta na 1. spratu kantonalne bolnice Goražde. O rokovima je zaista teško govoriti. Nova vlada sada obećava novi projekt za dijalizni centar, za koje je prethodna izdvojila 150.000 eura. Iz kantonalne bolnice, čije rukovodstvo sa starom vladom potpisalo ugovor o finansiranju uspostave hemodijaliznog centra, tvrde dogovor je da se o novim projektima ne priča dok ne budu realizirani. U toku su pripreme za uspostavu dijaliznog centra. I dok opet traju pripreme, oboljeli obećanjima više ne vjeruju. Tvrde spremni su pravdu tražiti i pred sudom. U Bosni i Hercegovini postoji 27 dijaliznih centara i ne shvataju zašto jedan ne može biti i u Goraždu.